Pretežno sunčano i stabilno vrijeme ispratilo je sedmicu koja je na izmaku, no prema prognozama meteorologa već od početka sljedeće sedmice moguće su izmjene vremenskih prilika što će loše pogodovati hroničnim bolesnicima. U srijedu se prognozira kratkotrajna nestabilnost sa umjerenim padavinama uslijed dolaska fronta sa sjeverozapada, a već od 11. maja pa do kraja prognoznog perioda izgledno je nestabilno vrijeme sa povremenim slabim padavinama. Najviše kiše u ovom periodu očekuje se na zapadu i jugozapadu, a najmanje na istoku i sjeveroistoku Bosne. U narednom periodu iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda najavljuju dosta svježija jutra zbog mogućih večernjih pljuskova. Minimalne temperature zraka u narednoj sedmici kretat će se od 3 do 8 stepeni Celzijusa u Bosni, a u Hercegovini od 9 do 14 stepeni Celzijusa. Maksimalne temperature u istom periodu će biti ujednačene i uglavnom između 19 i 24 stepena Celzijusa. Toplije vrijeme prognozira se od 14. maja do kraja prognoznog perioda 19. maja. Minimalne temperature u Bosni kretat će se od 10 do 15, u Hercegovini od 12 do 17 stepeni. Maksimalne vrijednosti u Bosni prognoziraju se od 21 do 26, u Hercegovini od 23 do 28 stepeni Celzijusa. Današnji sunčan dan povoljno će utjecati na raspoloženje stanovnika Bosne i Hercegovine, zbog čega savjetuju boravak na otvorenom uz sve preduzete mjere zaštite zbog koronavirusa. Meteorolozi najavljuju sparno poslijepodne, te shodno tome i smanjenje fizičkih aktivnosti.